Dobro jutro, Borivoje, tebi, dobro jutro, poštovani gledalci. U narednim minutima razgovaram sa direktorkom osnovne muzičke škole, dr. Dragutin Gostuški, o radu škole u vreme pandemije, ali i o uspesima učenika na brojnim takmičenjima. Marija Mijalković, direktorka škole, dobro jutro i hvala vam najpre na vremenu za ovaj razgovor. Kako funkcioniše škola od kada je uvedena online nastava, za razliku od onih osnovnih škola, kao specijalizowana osnovna škola, vaša škola je potpuno prešla na online nastavu? Dobro jutro vama i vašim gledaocima. Što se tiče nastave, prema uputstvu Ministarstva prosvete, sve muzičke škole u Srbiji od 30. novembra praktikuju nastavu na daljinu. U tome se razlikujemo od drugih osnovnih škola, gde su mlađi razredi mogli da dolaze na redovnu nastavu, još uvek traje redovna nastava kod njih, kod nas, znači svi uzrasti, svi razredi imaju nastavu na daljinu. E sad, kada govorimo o toj nastavi na daljinu, ona je s jedne strane ima i prednosti i mane. U muzičkoj školi su uglavnom individualni časovi, ali imate i one časove poput, recimo, imate orkestar u muzičkoj školi i to je sada, kako se to realizuje online? Tako je, individualna nastava se odvija, kažem, eto i to preko raznih aplikacija. Imamo uživo preko aplikacije Teams, zatim preko platforme Teams ili preko aplikacija Zoom, Skype, Messenger, kako ko od učenika može da se priključi, zavisno od tehničkih mogućnosti koje ima u kući. Inače se i nastava solfeđa koja je grupna i nastava hora takođe preko tih aplikacija odvija ili se uživo povezuju sa nastavnikom ili nastavnik dostavlja materijal, učenik vežba, zatim usnimi materijal, vrati na preslušavanje nastavniku i tako. Hor smo osnovali ove godine, nekoliko godina hor nije postojao, orkestar, nekoliko godina nije radio orkestar u školi, imamo ga od ove godine i oni su se zaista vredno spremali, očekivali smo da ćemo imati novogodišnji koncert, međutim zbog cele ove situacije sa epidemijom toga neće biti ove godine. I orkestar je za sada na nekoj pauzi, jer je nezgodno da se uvežbavaju, da sviraju svi tako zajedno, tako da eto, čim se budu stvorili uslovi, nastavljamo sa redovnim radom. Inače bih samo da napomenem da izdvojena odeljenja takođe rade po principu nastave na daljinu. U Dimitrovgradu je nastava na daljinu počela nešto ranije, negde sredinom novembra, nakon onog jesenjeg raspusta, jer su oni tamo imali proglašenje vanredne situacije na nivou opštine. E sad, kada govorimo o samom toku nastave, on bilo online ili uživo sa učenicima, ne remete njihove interesovanje i ne remete njihove uspehe na takmičenjima. Poslednje informacije o postignutim rezultatima dobili smo pre nekoliko dana i reč je o jednom međunarodnom takmičenju. Tako je, to je takmičenje međunarodnog nivoa koje je održano u Smederevskoj Palanci. Tu su se takmičili učenici u sviranju instrumenta. Imali smo učenike koji su svirali klavir, jednu učenicu koja je svirala harmoniku, jednog učenika koji je svirao violinu. Tako da imamo izuzetne rezultate. Dva prva mesta, to su učenici iz klavira, Dušan Stamenović i Veljko Stojanov. Zatim su tu bili i Anđela Đorić i Sava Jovanović koji su osvojili drugo mesto. Oni su iz klase profesora Saše Aleksića i Natali Vidanović. Zatim učenica Danica Selimović koja je osvojila drugo mesto u harmonici iz klase Dalibora Dabića, nastavnika harmonike i učenik Aleksa Osmanović koji je svirao violinu i osvojio drugo mesto iz klase nastavnika Vladimira Pešića. To su i te kako zapaženi i dobri rezultati, a pretpostavljam, pošto su takmičenja online zbog ovakve trenutne situacije, kako izgleda sada priprema učenika i sama prijava za učešće na takmičenju? Veoma otežane pripreme. Mi smo koristili priliku dok je nastava još uvek bila u školi da se učenici pripreme za ovo takmičenje. Usnimili smo ih bukvalno poslednjeg momenta dok je još uvek nastava bila u školi, tako da smo kasnije slali početkom decembra te snimke na preslušavanje komisiji. Početkom decembra je zvanično održano to takmičenje gde su se pregledavali snimci naših učenika. Sada imamo u najavi još jedno online takmičenje jer drugačije ne mogu da se sada realizuju. Međutim, strepimo kako ćemo to sad sve realizovati s obzirom da su deca u svojim domovima, da je otežano vežbanje. Mogu oni ovde da dolaze na konsultacije, na usviravanje, na probe. Međutim, ima sada dece koja su zbog roditelja u izolaciji, tako da vidjet ćemo da li ćemo uopšte moći da ih prijavimo za ovo online takmičenje. Koliko ukupno škola ima učenika u ovoj školskoj godini? 166 učenika ove školske godine. Da, i dalje imate 4 odseka, imali negde najava da će biti još neki? Pa možda će biti, ali o tome ćemo o tom potom kad bude bilo zvanično. Ali planove ima? Ima, naravno, naravno. Hvala vam mnogo na ovom razgovoru. Hvala i vama.
Dakle, čuli ste, ne remeti pandemija i realizacija nastave online učenike osnovne muzičke škole dr. Dragutin Gostuški. Što se tiče takmičenja, o tome govore i rezultati. Inače, da kažem da ova škola napunila je nedavno 18 godina. Dakle, u proteklih 18 godina obrazuju se đaci ne samo iz Pirota, nego iz čitavog okruga kada govorimo o muzičkom obrazovanju ovde u muzičkoj školi. Studio.